Dobroveče, ovo su vesti na programu radio televizije Stara Pazova za 19. april 2021. godine. Prema poslednjim podacima, koronavirus je u Srbiji potvrđen kod još 2604 osobe od 12.500 testiranih, a od posledica zaraze preminulo je još 35 osoba. Kada je u pitanju situacija sa koronavirusom u Staropazovačkoj opštini, tokom vikenda na teritoriji opštine registrovana je 61 osoba zaražena virusom COVID-19. Broj aktivnih slučajeva je 468. Saznaje radio televizije Stara Pazova na osnovu podataka iz Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica. Na vakcinalnom punktu na gradskim bazenima danas nije bilo nove vakcinacije, već je samo dato 40 doza revakcine. Imunizacija stanovništva na ovom mestu se nastavlja sutra prema spiskovima dobijenim od e-uprave. Učenici starijih razreda osnovnih škola i srednjoškolci danas su se u skladu sa odlukom kriznog štaba vratili u školske klupe. Oni nastavu pohađaju po modelu od 1. septembra, dakle po smenama sa manje učenika u odeljenjima uz obavezu nošenja maski. Povratak đaka u školske klupe je pokazatelj da se epidemiološka situacija popravlja. Važno je da nismo izgubili ni jednu školsku godinu i da imamo kontinuitet u obrazovanju, rekao je za RTS ministar prosvete Branko Ružić. Granica sa Grčkom za naše državljane zvanično je otvorena u 8 časova. Do kraja maja može da se uđe samo preko graničnog prelaza iz pravca Bugarske i za ulazak je neophodna potvrda o vakcinaciji ili negativan PCR test ne stariji od 72 sata. Svi građani koji su prošle godine uzeli zamenske vaučere imaće ove godine prednost u realizaciji aranžmana. Zvanično letnja sezona u Grčkoj počinje sredinom maja i od tada će u tu zemlju moći da se uđe preko Severne Makedonije. Direktor Nacionalne asocijacije turističkih agencija Aleksandar Seničić je rekao za RTS da će od 14. maja biti moguće putovati u Grčku i sa negativnim brzim antigenskim testom, što će smanjiti troškove. Zahvaljujući podršci pojedinaca i firmi, lokalna fondacija Stara Pazova, koja je osnovana prošle godine, ispunila je prvi cilj i prikupila 3.000 evra. Ovaj iznos će trag fondacija duplirati i lokalna fondacija će kroz nekoliko dana raspisati prvi konkurs za podršku najboljim lokalnim inicijativama sa fondom od 6.000 evra. Sredstva prikupljena ovim putem biće usmerena u fond kroz koji će biti podržane inicijative u Staropazovačkoj opštini u oblasti kulture, umetnosti, obrazovanja, sporta i uređenja javnih prostora i površina. Radi bolje komunikacije sa sugrađanima u multinacionalnoj sredini, sajt lokalne fondacije Stara Pazova odnedavno je dostupan i na slovačkom jeziku. Informacije o svim donacijama i budućim realizovanim aktivnostima biće dostupne i na Facebook stranici. Staropazovačka publika navikla je na brojne događaje tokom prolećnih meseci. Međutim, kulturni programi i dalje se odvijaju uz poštovanje preporučenih mera, nošenje maski, distancu i ograničen broj posetilaca. Iz Centra za kulturu Stara Pazova za 22. april najavljuju druženje sa čuvenim jugoslovenskim glumcem Zijahom Sokolovićem. Karte za kabaretsku predstavu već su u prodaji i to po ceni od 500 dinara mogu se rezervisati i kupiti na blagajni pozorišta u Staroj Pazovi. Još jedna vest iz kulture. Već punih mjesec dana u Muzeju grada Beograda traje zapažena retrospektivna izložba radova refleksije čuvene umetnice Mire Brtke, a ona će na zahtev publike biti produžena do 10. maja. Saopšteno je iz ovog muzeja. Neobičan projekat koji se sastoji iz 10 poglavlja stvaralaštva svestrane umetnice, filmske rediteljke i slikarke raspoređenih u 10 različitih soba kao zasebne celine izazvao je ogromno interesovanje publike.
Zbog neophodnih radova na vodovoznoj mreži, za sutra je planirano isključenje vode u radnoj zoni u Novoj Pazovi, deo od kružnog toka u Novoj Pazovi prema Starim Banovcima, i to u periodu od 8 do 14 časova. Za sve dodatne informacije možete pozvati telefonski broj 022 321 265. To je javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Stara Pazova. Na redu su informacije sa lokalne sportske scene. U 29. kolu Srpske lige grupa Vojvodina Dunav je u Sakulama izgubio od Borca sa 3-1. Jedinstvo je u Staroj Pazovi pobedilo Kozaru iz Banatskog Velikog Sela rezultatom 3-0, a Omladinac je u Pećincima izgubio od ekipe Feniksa 1995 sa 1-0. Na tabeli Omladinac se nalazi na 7. mestu, Jedinstvo na 14. a Dunav na 19. U 25. kolu Vojvođanske lige grupa Jug Sremac je izgubio od Sloge iz Temerina sa 3-0. Radnički je na svom terenu pobedio Jugović iz Kaća rezultatom 4-1. Jadran je u Golubincima izgubio od Cementa iz Beočina sa 3-2, dok je Podunavac u Rumenki igrao nerešeno sa ekipom Jedinstva 1-1. Na tabeli Podunavac se nalazi na 8. mestu, Radnički na 11., Sremac na 14., a Jadran na 17. mestu. Na školskom prvenstvu Srbije, održanom tokom vikenda u Beogradu, karatisti mladosti iz Nove Pazove ostvarili su značajne uspehe. Anđela Rauković iz osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava osvojila je prvo mesto u kategoriji do 49 kg, dok je Đorđe Grubić iz Nove Pazove, koji pohađa gimnaziju Mihajlo Petrović Alas iz Novog Beograda, osvojio treće mesto u kategoriji do 63 kg. Utorak će biti pretežno oblačno, mestimično sa slabom kišom, na visokim planinama provejavanje snega. Vetar slab i umeren, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od 4 do 8, a najviša od 14 do 17 stepeni. Bile su to vesti. Hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri.